počnemo. Dobar dan svima. Moje ime je Nevena Jovanović i zadovoljstvo mi je da vas u ime Centra za evropske integracije Beogradske otvorene škole pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli danas na našu završnu konferenciju u okviru projekta jačanja kapaciteta uprave za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, na kojoj ćemo predstaviti najznačajnije rezultate ovog projekta koji se u poslednje 4 godine realizovao u dve faze u vrlo uspešnoj saradnji između Beogradske otvorene škole sa jedne strane, oprostite, i Kancelarije za evropske integracije Vlade Republike Srbije sa druge. Čitav projekat podržalo je Finansijski ministarstvo inostranih poslova Kraljevine Norveške kroz jedan program bilateralne saradnje između Vlade Republike Srbije i Kraljevine Norveške. I sad se vi možete pitati zašto je Kraljevina Norveška, koja inače nije članica Evropske unije, podržala projekat jačanja kapaciteta uprave iz Srbije za Evropsku uniju. To samo dokazuje ono što je i cilj našeg centra i projekat na kome smo 4 godine zajedno radili, a to je da Evropska unija nije cilj sama po sebi, već jedno sredstvo unutrašnjih reformi i da nije bitan tačan i krajnji datum pristupanja Srbije Evropskoj uniji, već su bitne reforme i promene koje se na tom putu dešavaju. Sa tim u vezi, ja ću sada da se prebacim za trenutak na engleski i da dam reč gospodinu prvom sekretaru Norveške ambasade. Mr. First Secretary, the floor is yours. Thank you. Thanks to the Serbian European Integration Office and the Belgrade Open School for hosting this today, this final event, and the presentation of the results from the project of capacity strengthening in the Serbian administration, which Norway financed with somewhere just below €1 million 2 years ago. Norway is not a member of the European Union, as you know, but we have strong political and cultural and agreement-wise connections with the 27, soon to be 28 EU member states. Norway and EU share a common strategy for the Western Balkan countries in the integration aspects. In particular, we both feel that the reform of state institutions through the process of EU integration is the best path to the establishment of a better organized and a more progressive society in Serbia. Over the past 13 years, Norway has supported the integration of Serbia through various programs. Primarily through bilateral cooperation, Norway has supported the state and its institutions. It is therefore natural for us to support the aspirations of Serbia and the other countries in the region to join the EU. Our own experience is that strong national capacities at all levels is important to fully benefit from the EU cooperation, but also to further national interests within this cooperation. The cooperation we are focusing on today is aiming at strengthening Serbian administrative capacities both at central level and at local level. And we've had several projects related to this one before. In particular, local administration has been an important one since implementation of legislation to a high degree is depending on local administrative capacity. This is a crucial level for implementation. It could therefore be an important contribution towards Serbia getting well prepared for a challenging negotiation and implementation process and for successfully implementing relevant EU legislation. Over the last 10 years, Norway has provided more than €240 million in assistance to Serbia. Norway remains a large bilateral donor to Serbia, and we will continue to support capacity building and reform in Serbia over the next years. So I look forward to the specific presentation of the results today and to see how these can fit into the further integration efforts. Thank you. Thank you, Mr. Jorgensen. Beogradska otvorena škola, kao što mnogi od vas već znaju, je organizacija civilnog društva koja već 19 godina baštini tradiciju pružanja dodatnog obrazovanja različitim kategorijama društvenih aktera koje mi volimo da zovemo nosiocima društvenih promjena jednim imenom. Mi takođe pružamo i stručnu podršku institucijama u procesu evropskih integracija, a Centar za evropske integracije Beogradske otvorene škole je poseban deo
koji se bavi unapređivanjem javnih politika koje su od značaja za proces pristupanja Srbije Evropskoj uniji i sa tim u vezi mi se trudimo da ne samo jačamo kapacitete svih aktera koji su na ovaj ili onaj način uključeni u proces evropskih integracija, već i da pospešujemo partnerstva i saradnju među njima. To smo dobro pokazali i na sopstvenom primjeru, jer smo ovaj projekat realizovali veoma uspešno u saradnji sa Kancelarijom za evropske integracije Vlade Republike Srbije i meni je posebno zadovoljstvo da danas dam reč gospodinu Srđanu Majstoroviću, zameniku direktora Kancelarije za evropske integracije. Srđane, izvolite. Hvala lijepo, Nevena. Veliko zadovoljstvo biti danas ovde sa vama i podeliti zaista osjećaj zadovoljstva kada je u pitanju završetak jednog ovakvog ambicioznog projekta. Jačanje kapaciteta administracije, bilo na lokalnom ili na centralnom nivou, svakako je jedan od ključnih preduslova za uspešan proces pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Znanje i sposobnost da se stvari menjaju, da se znanje stečeno i na ovom seminaru primenjuju, svakako predstavlja važan doprinos u unapređenju onoga što nazivamo kapacitetima, administrativnim kapacitetima za pristupanje Evropskoj uniji. Jer kapaciteti su upravo to, znanje i sposobnost da se to znanje primeni u praksi. Danas su naši kapaciteti jači za nekih 780 službenika sa lokalnog i centralnog nivoa koji su prošli kroz program zajedničkog projekta o kojima će vlada u detalje da vas obaveštava. Pored stečenog znanja i pored stečenih sposobnosti da se ta znanja pretoče u konkretne politike, stvorena je i mreža kontakata, što je, rekao bih, dodatna vrednost ovakvog projekta. Ovi kontakti će biti važni u nastavku procesa evropske integracije, jer centralni nivo i lokalni nivo vlasti, kao što je moj prethodnik rekao, u ovom procesu moraju zajedno da sarađuju, jer veliki broj zakona, podzakonskih akata koje se usvajaju na centralnom nivou imaju svoju direktnu primenu na lokalu. Želeo bih za kraj još samo da napomenem transformacionu snagu o kojoj je moj prethodnik govorio, procesa pristupanja države Evropskoj uniji. I upravo sam proces pristupanja Evropskoj uniji motiviše državne organe da se u tom procesu prilagođavaju i menjaju i usvajaju primere najbolje prakse država članica Evropske unije kada je u pitanju državna uprava, kada je u pitanju njena funkcionalnost i njena modernizacija. Ovaj projekat je samo jedan od projekata u kojem je kancelarija, da kažem, uzela i aktivno učešće i koja Kancelarija za evropske integracije podržava. I u nastavku procesa evropske integracije mi ćemo nastaviti da podržavamo ovakve projekte jer su na dobrobit, da kažem, svih nas. Na kraju, ali nikako ne i poslednje, htio bih da se zahvalim vladi Kraljevine Norveške i Ministarstvu spoljnih poslova Kraljevine Norveške na sredstvima koje su veoma mudro investirali, jer lako je, da kažem, dati donaciju za kupovinu nečega, ali osposobiti administraciju da bude spremno da raspisuje javne nabavke u skladu sa standardima Evropske unije, da učestvuje u brojnim politikama na centralnom i lokalnom nivou, na jedan savremen, uređen način, je mnogo važnije, jer je to investiranje, da kažem, u infrastrukturu za donošenje novih politika i novih odluka, a posebno je važna i sa aspekta delokruga poslova kojima se naša kancelarija bavi. Nadam se da ćemo i u budućnosti imati ovakvu uspešnu saradnju i da ćemo imati još prilike da dosta toga naučimo jedni od drugih, jer pored činjenice da je Norveška jedna od najvećih bilateralnih donatora u Republici Srbiji, narod Srbije i Norveške
povezuje, rekao bih, i specifično istorijsko iskustvo i solidarnost iskazana od strane norveškog naroda tokom Drugog svetskog rata, koja predstavlja jednu trajnu osnovu, rekao bih, za saradnju između dve zemlje. Zahvaljujem još jednom našim partnerima Beogradskoj otvorenoj školi na sjajno organizovanom i sprovedenom projektu i još jednom vama koji ste imali priliku da učestvujete u ovom projektu, hvala, veliko hvala, i ovo svakako, dakle, završetak, da kažem, zvaničan završetak projekta ne znači završetak naše saradnje. Ovaj projekat predstavlja upravo osnovu za buduću saradnju među organima lokalne samouprave i organa na centralnom nivou i prosto trebamo ga iskoristiti na najbolji mogući način kao platformu za nastavak naše saradnje u budućnosti. Hvala. Hvala gospodine Majstoroviću. Kao što ste čuli, projekat jačanja kapaciteta uprave za pristupanje Srbije Evropskoj uniji je nastavak prethodno realizovanog projekta jačanja kapaciteta Srbije za integraciju Srbije u Evropsku uniju. Za te 4 godine realizacije projekta mi smo uspjeli da ne budemo lažno skromni, zaista ostvarimo impozantne rezultate. Mi smo obučili oko 700 državnih službenika koji rade na različitim nivoima centralne i lokalne vlasti, ljudi koji rade u vladinim agencijama, javnim preduzećima. Uspjeli smo da pospešimo komunikaciju između različitih nivoa vlasti, da ostvarimo partnerstva na lokalu između ljudi koji su bili naši polaznici i koji su kasnije kreirali projekte zajedničkim snagama. I uspjeli smo da u saradnji sa Kancelarijom za evropske integracije pospješimo i povećamo vidljivost procesa evropskih integracija u Srbiji. Ja ću ovdje sada da zastanem i da dam reč mom kolegi Vladimiru Pavloviću iz Centra za evropske integracije Beogradske otvorene škole, koji će vam detaljnije govoriti o rezultatima ovog 4-godišnjeg projekta. Vlado. Hvala, Neno. Dobar dan svima u moje ime. Ja ću gledati da jedan koncizan i vremenski efikasan način predstavim šta su to konkretni rezultati kojima se možemo pohvaliti nakon završetka ovog projekta. Mislim da partnera Kancelarije za evropske integracije Vlade Republike Srbije ne treba toliko predstavljati, a o ulozi i značaju koju Vlada Kraljevine Norveške igra u tom procesu evropskih integracija Srbije ne treba isto dodatno predstavljati iz prostog razloga zato što smo čuli od prvog sekretara koji je odvojio svoje vreme da dođe se pojavi na ovom skupu, na čemu mu zaista zahvaljujem. Ono što bih ja možda dva slajda samo da ponovim jeste otkud jedna nevladina organizacija u partnerstvu na ovom projektu i šta je to Beogradska otvorena škola i šta je ono što mi radimo i zašto se zalažemo. Dakle, mi smo jedna nevladina organizacija, neprofitnog obrazovnog karaktera. Kao što vidite, postojimo skoro 20 godina, što je za organizaciju građanskog društva na ovim prostorima prilično dug period. Misija Beogradske otvorene škole je u stvari izgradnja moderne zajednice koja je zasnovana na demokratskim vrednostima i Boš to radi pre svega kroz pružanje usluga u polju obrazovanja, obuke aktera koje mi volimo da zovemo nosiocima društvenih promjena, uz stručnu podršku institucijama, istraživačku delatnost i razvoj javnih politika koji su neophodni za ostvarenje ovog ambicioznog cilja. Beogradska otvorena škola ima specifičnu strukturu, ne bih mnogo vremena posvetio tome. U svakom slučaju, škola je zasnovana na radu 8 centara, ima veliku alumni organizaciju i više o radu svakog centara možete vidjeti i informisati se u promotivnim materijalima koje ste dobili. Konkretno, projekat čije rezultate danas predstavljamo je izveo Centar za evropske integracije Beogradske otvorene škole, koji u svom radu je fokusiran pre svega na unapređenje javnih politika u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji i mi to radimo kroz nekoliko setova aktivnosti, pre svega kroz obrazovanje nosilaca društvenih promjena, kroz izgradnju partnerstava i kroz jačanje dijaloga koji je neophodan za usvajanje evropskih standarda i vrednosti u ovom procesu. Sam projekat,
kao što je Nena pomenula, je u stvari nastavak prethodnog projekta koji nosi naziv jačanje kapaciteta uprave za integraciju Srbije u Evropsku uniju, koji je takođe izveden u partnerstvu sa Kancelarijom za evropske integracije i uz podršku Ministarstva inostranih poslova Kraljevine Norveške. Kao što možete vidjeti, to je, ako pogledate u vremenskom periodu, jedan četvorogodišnji projekat koji je iznedrio sledeće rezultate. Dakle, mi smo imali priliku da u ove 4 godine radimo sa predstavnicima uprave na različitim nivoima. Dakle, od zaposlenih u državnoj i pokrajinskoj upravi do predstavnika lokalnih samouprava, ali tako i javnih preduzeća, razvojnih agencija, ustanovama čija osnivač u stvari Republika Srbija. I u celom ovom procesu smo imali zaista jedan pul saradnika koji je u mnogome olakšao izvođenje projektnih aktivnosti, te želeo bih da ovde pomenem i da svoju zahvalnost takođe uputim vladi da uputim vladi Republike Srbije, stalnoj konferenciji gradova i opština i organima AP Vojvodine koji su zaista nam izašli u susret i pomogli pre svega u definisanju prioriteta, u definisanju programa, ali i u selekciji ljudi koji su trebali da prođu obrazovne programe na samom projektu. Mi smo u prethodne 4 godine realizovali 9 obrazovnih programa. Možete vidjeti koji su programi u pitanju i oni u stvari korespondiraju najznačajnijim politikama EU čija primjena će ostaviti najdublji trag u procesu evropskih integracija i u procesu reformi naše praktično političke zajednice. Mi smo uspeli, dakle, u prethodne 4 godine da obučimo 780 zaposlenih i ako pogledate, to je jedan impozantan broj, a verujte mi, na ovaj broj 780 smo imali negde možda 2,5 puta više prijavljenih ljudi koji su iskazali svoje interesovanje da prođu kroz ove obrazovne programe. Dakle, sam proces selekcije je bio veoma rigorozan i u stvari imali smo priliku da radimo sa onim što je najbolje što administracija na svim nivoima u Republici Srbiji u ovom trenutku ili barem u prethodne 4 godine je mogla da ponudi. Unutar ovog programa, pored realizacije obrazovnih programa, smo realizovali 12 petodnevnih poseta institucijama EU, gde 360 odabranih polaznika, i to ne bilo kojih, već polaznika koji su prošli jedno veoma temeljno selekcioni proces, su imali priliku da steknu dodatna znanja, da se na licu mesta upoznaju sa time kako funkcionišu određene politike EU i ne manje bitno, kao što je i Srđan pomenuo, da ostvare nove kontakte, da se umreže sa različitim akterima na nivou Evropske unije, počevši od predstavnika evropskih institucija, predstavnika interesnih organizacija, predstavnika različitih nivoa uprave država članica Evropske unije, dakle jedan ogromni socijalni kapital koji je stečen kroz ovaj projekat i koji treba i sigurno će se iskoristiti na najbolji način u vremenu koje je pred nama. Sa aspekta obrazovnog procesa kreirali smo jednu obrazovnu platformu kao softverski osnov za interaktivnu i održivu obuku državnih službenika i koja je po našem iskustvu i prevazišla ono što je bio njen osnovni cilj, postala je jedna vrsta društvene mreže, da kažem, jedan virtualni prostor gde se nije samo razmenjivalo znanje i iskustva, primjeri dobre prakse u primjeni određenih standarda i vrednosti evropskih politika, već je to postalo mesto da se razmenjuju kontakti, ideje i kreiraju neke nove inicijative. Ono što je isto konkretan rezultat, a to je ostvarena saradnja sa 140 lokalnih samouprava u Srbiji, rad sa 12 stranih ekspertskih timova, jer za svaki od ovih obrazovnih programa smo imali eksperte koji su nam dolazili iz EU i u kombinaciji sa domaćim ekspertima razvijali obrazovni program i prenosili ta znanja koji su
vezana za evropske standarde u politikama koje ste mogli videti na prethodnom slajdu. Ono što je isto bio jedan od konkretnih rezultata jeste bolja koordinacija i komunikacija, dakle ostvarivanje novih kontakata između različitih nivoa uprave, i to se može recimo videti kroz konkretne projekte, predloge koji su izašli i koji je ovaj projekat iznedrio, a i neke inicijative koje su nastale kao rezultat umrežavanja polaznika ovog projekta. Ono što je isto bitno jeste da značajna pažnja je posvećena i jednom odgovornom i ozbiljnom pristupu razvijanje debate o tome šta u stvari predstavlja i kakav je značaj evropskih integracija. I neka kruna ovog obrazovnog procesa je bila intenzivna kampanja koju smo negde u prethodne 3 meseca vodili diljem Srbije i gde smo organizovali 4 diskusijona foruma od kojih se svaki bavio različitim politikama Evropske unije. Takođe smo organizovali 3 okrugla stola koji su se bavili procesom pregovaranja pravnih tekovina Evropske unije u konkretnim poglavljima. Dakle, vidite, mi smo se bavili politikom konkurencije, zaštitom životne sredine i potrošačima, zaštitom potrošača i zaštitom zdravlja. Dakle, taj aspekt, opet ponavljam, insistiram na tome, odgovorne i ozbiljne rasprave o pristupu procesa evropskih integracija je podjednako bitan aspekt ovog projekta. Trudio sam se da budem što je moguće koncizniji i dozvolite mi samo za kraj da pomenem nešto što mislim da predstavlja zaista dodatu vrednost projekta. Ovaj projekat onog trenutka 2008. kada su ga profesionalni timovi Kancelarije za evropske integracije i Beogradske otvorene škole razvijali u svojoj inicijalnoj fazi je bio u stvari koncipiran kao obrazovni projekat u kojem je trebalo izvršiti transfer nekih tehničkih i specifičnih znanja. I ako pogledate sada taj portfolio obrazovnih programa i njihove kurikulume, vi ćete vidjeti da smo mi pokrili u tom domenu najširi spektar. Evo, ja sam popisio, pa dozvolite mi samo da nešto toga i pomenem. Definisanje organizacionih i upravljačkih struktura u planiranju ruralnog razvoja, upravljanje otpadom, vodama, integrisano sprečivanje kontrola zagađenja, energetska efikasnost, smanjenje emisije CO2, prilagođavanje klimatskim promjenama, zaštita radnika, inkluzivno tržište rada, fleksibilnost radne snage, instrumenti i mere ravnomjernog regionalnog razvoja. Dakle, samo neke od tehničkih tema koji su bile deo kurikuluma ovih obuka i koji su bili stari vezane za prenošenje znanja i primjera dobre prakse u onom delu koji se odnosi na standarde evropskih politika. Ali ono što je suština i što je lepota evropskih integracija jeste da iza standarda moraju da stoje neke vrednosti. I ako pogledate način na koji su ovi programi organizovani i način na koji su ljudi unutar ovog programa učestvovali, vi ćete vidjeti da je tu dosta razgovarano i onome što su recimo načela pravne države, ono što su načela građanske participacije, učestvovanje nevladinih aktera u procesu kreiranja evropskih politika, smisao građenja politika na kompromisu, smisao uvođenja elemenata građanske participacije, smisao one evropske kulture koja je u stvari sveobuhvatni okvir za celu ovu priču. Zašto kažem da je ovo bitno? Jer taj vrednosti elemenat je u ovaj projekat utkan pre svega kroz motivisanost i način kojim su ljudi, polaznici ovog programa, pristupili samom projektu. Ovih 780 ljudi koje je prošlo projekat je moralo da odvoji pet dana svog radnog vremena da dođe u Beograd i da učestvuje na programima čiji su kurikulumi, kao što rekao, bili veoma tehnički, zahtevali su predznanje, zahtevali su angažovanost. Nakon toga, u periodu 2 meseca, su bili u obavezi da pišu eseje i svaki od ovih 780 ljudi je napisao najmanje 2 eseja na teme koje se odnose na konkretnu primjenu evropskih standarda u njihovom lokalnom okruženju ili tipak u njihovom poslu. I pored toga su pristali, iako to nije bilo obavezno, da prođu sveobuhvatan proces testiranja, gde smo mi želeli da evaluiramo njihovo znanje, ali da evaluiramo kvalitet našeg rada na ovom projektu. I ako pogledate sve to, i kao neko ko je 4 godine pratio aktivnosti na ovom projektu,
sa ubeđenjem da su ti ljudi radili zato što su bili na to motivisani, zato što su to želeli da rade, zato što su želeli da znanja koje steknu primene u svojoj lokalnoj zajednici, mi možemo u stvari da zaključimo da ona fraza koja se toliko puta ponavljala da ništa ne traje bez institucija, ali se ne stvara bez ljudi, se zaista može primeniti na proces evropskih integracija. I ljudi su najveći kapital i najveći kapacitet koji ovaj proces, mislim na proces evropskih integracija, treba da donese i da promoviše. Jer oni su ti koji treba da primene ove standarde i oni su ti koji treba da promovišu ove vrednosti. Da se ne vraćam na tu priču da evropska integracija zaista predstavlja okvir, ne neki cilj koji se nalazi na nečoj političkoj agendi, već jednostavno okvir koji treba da doprinese razvoju jedne moderne demokratske ustrojene zajednice koje će obezbediti bolji standard i kvalitet života ljudi koji u toj zajednici žive. I za kraj, mislim da su polaznici ovog programa pokazali svoju motivisanošću da prihvataju te standarde, da su svesni obaveza i izazova koje primena tih standarda nosi, ali i da shvataju i vrednosti koje stoje iza tog procesa. I jednostavno, ako prihvatite te standarde kao deo svog političkog i duhovnog bića, vi zaista možete da smatrate sebe Evropljaninom. I ja bih voleo da mislim da ovih 780 ljudi zaista jesu većma Evropljani nego što oni sami percipiraju. Na kraju, ispred Beogradske otvorene škole, koja je bila jedan od izvođača i jedan od implementacijalnih partnera na ovom projektu, velika zahvalnost Kancelariji za evropske integracije Vlade Republike Srbije, koja je od momenta svog osnivanja 2004. godine, osim izuzetno teškog, izazovnog, odgovornog posla koordinacije procesa evropskih integracija, sve vreme posvećivala podjednako pažnju, promovisanju evropskih integracija, upoznavanju, informisanju, obrazovanju različitih aktera o tome šta zaista predstavlja proces evropskih integracija i od samog svog osnivanja prepoznavanju drugih aktera kao mogućih partnera u ovom kompleksnom procesu. Hvala vam na tome. Sa druge strane, na kraju, ali ništa manje važno, velika zahvalnost i Kraljevini Norveške, velika zahvalnost profesionalnom timu ambasade Kraljevine Norveške koji ovde radi u Srbiji na tome što je prepoznao značaj ulaganja u ljudske resurse, koji možda nije tako lako predstaviti kroz merljive indikatore ili izvore verifikacije. Dakle, obrazovanje i motivisanost nije lako provući kroz maticu logičkog okvira, ali njegovi efekti se vide na duže staze. I ja sam ubeđen da nastavak i kontinuirano obrazovanje državne administracije u ovim aspektima na duže staze može samo da donese bolje ne samo procesu evropskih integracija, već ovoj zajednici, jer čitav taj proces je zbog te zajednice iniciran i zbog nje se i izvodi. Hvala vam još jednom. Ukoliko imate nekih pitanja. Mogu da pričam o Beogradske otvorene škole. Dakle, mi ćemo gledati da učinimo sve od sebe da i u buduće obrazovne programe koje radimo inkorporiramo ovu obrazovni element iz razloga i motiva koji sam vam upravo predstavio. Eto, možda ako želi neko od panelista isto da odgovori na to pitanje. Jedna od funkcija Kancelarije za evropske integracije jeste upravo i pomoć prevashodno državnim organima na centralnom i lokalnom nivou da se pripreme za ono što predstoji u procesu evropske integracije. Tako da proces obuke državne administracije kada je u pitanju pristupanje Evropskoj uniji kod nas je kontinuiran proces i naravno da će nastaviti tako da bude, jer nema uspešnog pristupanja Evropskoj uniji bez uspešne administracije.
prosto zakone jednostavno usvojiti. Neki pre nas su to radili prilično automatski čak, ali ih je neophodno i adekvatno primjenjivati. Adekvatna primjena zakonskih propisa, podzakonskih akata, zavisi od stručnosti i sposobnosti državne administracije. Kad kažem državne administracije, smatram tu ne samo službenike koji rade u državnoj administraciji, već i na pravosuđe svakako. Dakle, i to je deo šireg koncepta javne uprave i od kapaciteta u državnoj upravi zavisići i naša uspešnost. A želim samo da podvučem nešto što je možda promaklo ovde. Mi ne završavamo naš proces usavršavanja danom pristupanja Evropskoj uniji. Taj proces je kontinuiran i on traje sve vreme. Koncept doživotnog učenja je nešto što je danas prosto moranje. Ukoliko želite da budete u skladu sa svim onim standardima i trendovima koji se nalaze neposredno pored vas i proći će pored vas ukoliko ne budete adekvatno pripremljeni da na njih odgovorite. Dakle, da skratim odgovor na vaše pitanje, proces obuke je kontinuiran proces i nastavlja se da li u ovoj formi ili u nekoj drugoj. Mislim da, kao što sam rekao i na kraju svog prvog izlaganja, rezultati ovog projekta i tih 780 ljudi u kojem pretpostavljam i vi pripadate je prosto jedna dobra osnova za nastavak saradnje. Sad već smislit ćemo neku formu. Well, on our part, I could just add that this is the kind of project which is developed in dialogue with the Serbian government entities, and we have a very structured dialogue with focusing through SEJO on how to utilize the Norwegian engagement in your reform efforts. What will come after this is not known, but human resource development is an important priority for us. And then we'll see what SEJO and the responsible line ministries and other relevant organizations propose to us to continue cooperating on. Thank you. Mogu ja da pitam nešto? Jel planirate da ostajete u kontaktu, jel ima neki alumni projekat kao, odnosno ne projekat, nego inicijativa? To što je, mislim, konkretan rezultat, dakle, jedna stvari koju imamo obrazovnu platformu koja je nastala i obrazovna platforma se razlikovala u dve godine izvođenja projekta. Dakle, da nam je ideja sad, pošto je softversko rešenje potpuno drugačije, ideja nam je za početak da odradimo, da spojimo dve grupe. Pošto imamo sad obrazovnu platformu druge kažem, faze projekta koja funkcioniše jako dobro, ali nije uopšte povezana sa ljudima koji su prošli prvu fazu. I prvi korak jeste da pokušamo softverski, uz naravno saglasnost svih ljudi što se tiče razmene informacija i kontakata, da prvo uklopimo svih 780 ljudi, a da onda otprilike prvo iniciramo jedan interni assessment procenu šta je to što tim ljudima treba i na koji način možemo da mi kao partneri na tom projektu njima pomognemo. Van toga, ono što su konkretni rezultati, recimo imali smo već inicijativu čiji je deo bio recimo konferencija u Gornjem Milanovcu koja je potekla bukvalno od polaznika ovog programa za način za kreiranje nekih modaliteta na koji se lokalne samouprave regiona koji se ne nalaze u programu prekogranične saradnje mogu uključiti u post-IPA proces. Tako da je to prva inicijativa koja je potekla bukvalno sa lokala i vidjet ćemo u kom pravcu će to da se kreće. Ja bih samo dodala, mislim, ja ću citirati mog kolegu Vladu koji, govoreći ne samo o ovom, nego i drugim projektima Beogradske otvorene škole, kaže da su naši najveći postignući u stvari ljudi. I mi smo
kao što ste čuli, 780 ljudi je prošlo kroz ovaj program i mi smo, realizujući druge projekte, uvek među tim ljudima nailazili na verne partnere, što u Beogradu, što na lokalu. I neki od vas to mogu i da potvrde i ja se nadam da će tako biti i dalje, ali Srđane, vi ste svakako u pravu i bilo bi lepo to na neki način formalizovati, napraviti neku grupu ljudi koja zaista će moći da komunicira i da zajedno deli iskustva i da pravi neke nove ideje, jer ne samo što smo mi imali sa svojim polaznicima dobru komunikaciju, već smo bili svedoci da su se polaznici među sobom umrežavali i pravili zajedno neke nove projekte, nove ideje i jačali saradnju. Ako je to sve, hvala vama što ste prisustvovali konferenciji, iako nema više pitanja. Thank you, Mr. Roger. Thank you, Sergeant. Hvala vam.